Zapošljavanje nije izvesno. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović naredio je sprovođenje istrage o incidentu u kojem je pretučen premijerov brat Andrej Vučić, a pripadnici žandarmerije koji su učestvovali u njemu verovatno će biti suspendovani do završetka istrage. Advokat policijskih sindikata koji štrajkuju, Dragan Pašić, izjavio je da su pripadnici žandarmerije koji su pretukli brata premijera Andreja Vučića prekoračili ovlašćenja i da je to za svaku osudu. Kako je došlo do incidenta u kome brat premijera Srbije Andrej Vučić pretučen još nije poznato. Jedino što se zna jeste da je jedinica žandarmerije koja je učestvovala u incidentu iz Niša i da će žandarmi kada budu identifikovani biti suspendovani. Imaćemo potpuni izveštaj od svih šta se tu dogodilo, da sačinimo sve službene izveštaje koje tu možemo. Ni ovaj slučaj, ali ni svi drugi slučajevi neće biti stavljeni u fioku ili biti negde ostavljeni u prošlosti. Trudit ćemo se da sve rešimo. Iako je policija na obezbeđivanju parade ponosa pokazala visok stepen profesionalizma, senku na to bacili su žandarmi koji su prekoračili svoje nadležnosti, smatra Stefanović. I ovde se uopšte ne radi da li je to brat Aleksandra Vučića ili nije. Da bilo koga, a on je jedini koji je dobio na juče na takav način batine i to još od policije. E, to je ono što je bilo užasavajuće, da oni koji treba da čuvaju red i mir, da takvi ljudi tako nešto i počine. Da je policija prekoračila svoje ovlašćenje, smatra i advokat policijskih sindikata u štrajku Dragan Pašić. Svi smo pred zakonom jednaki. Ako je policijski službenik jednak pred zakonom, on isto ima obavezu da poštuje taj isti zakon i prema građaninu. Jučerašnje ponašanje pojedinih pripadnika žandarmerije prelazi zakonske okvire i zaslužuje svaku osudu. Ukoliko brat srpskog premijera smatra da su mu na bilo koji način ugrožena prava, pomoć može da potraži kod ombudsmana Saše Jankovića, koji je rekao da će, kao i u slučaju svih drugih građana, pokrenuti postupak pred nadležnim organima. Darko Nikolić, Televizija Pink.